Gledate BDC Info sedmicu. Budžet Brčko distrikta za 2015. godinu usvojen je na trećem nastavku 12. vanredne sjednice Skupštine Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Budžet od 229 miliona 228 hiljada maraka dobio je podršku 19 prisutnih poslanika. Opozicioni poslanici iz reda SDP-a, PDP-a i SP-a su prilikom izjašnjavanja o njihovim amandmanima napustili zasjedanje, jer niti jedan nije prihvaćen, a nije bilo ni naznake da će biti. Iako su, kako tvrdi opozicija, amandmani bili usmjereni na životna pitanja, isti nisu naišli na razumijevanje vladajuće većine. Samo usvajanje amandmana broj 1 kojim je zatvorena prihodna strana, bilo nam je jasno da uopšte niko više i ne razmišlja o našim amandmanima. Desilo se, nažalost, da je prihodna strana na nevjerojatan način zatvorena i prije razmatranja svih amandmana. Međutim, bitnije od svega i od kvaliteta amandmana i od usvajanja ili neusvajanja naših amandmana da je prema našem mišljenju danas grubo narušen statut Brčkog distrikta, da je prekršen član 98 poslovnika o radu Skupštine, kojim je definisano sprječavanje preglasavanja. Došlo je do presedana, otvorena je Pandorina kutija. Danas se desilo nešto slično što se desilo prije 4 godine, kada je sa 2 prisutna srpska poslanika bio tada nelegalno smijenjen gradonačelnik Dragan Pajić. Mislimo da Brčko distrikt ulazi u period statutarne i zakonske nestabilnosti. Bilo je nedoumica kad su u pitanju afirmativnih glasova u Skupštini Brčkog distrikta i ja nisam htio da započnem sjednicu sve dotle dok nisam dobio mišljenje zakonodavne komisije koja se poziva na član 33 statuta A i naravno taj član 33 prožima i kroz naš poslovnik. Ja sam dobio od zakonodavne komisije da nije sporan član statuta 33 A, na oni glasovi koji su prošli, afirmativnih glasovi koji su prošli vlad, da ne moraju da budu u Skupštini Brčkog distrikta i kad sam ja tu dobio pismenu odluku od zakonodavne komisije, ja sam krenuo sa radom. Budžet distrikta usvojen je dan prije isteka odluke o privremenom finansiranju. Gradonačelnik kao predlagač budžeta je kazao da je on plod kompromisa, te su uzeti u obzir i zahtjevi sa javnih rasprava. U konačnici nismo mogli sve zahtjeve i želje niti ispuniti, jer smo imali potrebu da osiguramo dostatno sredstava za plaće svih državnih službenika i javnih službenika. Tu računam i policiju i pravosuđe i obrazovanje. Nismo imali povećanje plaća u administraciji Brčkog distrikta, niti smo imali novih radnih mjesta, osim jednog dijela već ranije upražnjenih pozicija. To je samo zanavljanje nekih mjesta i to ne svih. Socijalni programi su zadržani, materijalni troškovi su smanjeni gdje je to bilo moguće, kaže Domić. Osiguran je kapitalni budžet od oko 30 miliona maraka, u kome je značajan iznos za otklanjanje posljedica poplava i klizišta. Dosta je projekata iz oblasti komunalne infrastrukture, značajne stavke za potrebe zdravstvenog sektora i obrazovanja. Kad sve zbrojimo, možemo reći da je ovaj proračun prvo dobro što je donešen i drugo da u sebi ima mnoštvo komponenata koji će omogućiti i razvoj Brčkog distrikta, naročito kad znamo da smo u pripremi za neke krupne projekte kojih ranijih godina nisu se mogli realizirati, a to radimo sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, za Svjetskom bankom, u prvom redu revitaliziranje luke, izmještanje industrijskog kolosijeka, izgradnja glavnog transportnog cjevovoda Potočari, Plazulje Potočari, i na putu smo nekih drugih krupnih kapitalnih investicija. Nakon revizije će se vidjeti je li moguće odmah početi raditi na industrijskom parku, sekundarnim vodovodnim mrežama, upravljanju čvrstim otpadom i otpadnim vodama, budući da su ovim budžetom predviđena sredstva za tehničku pripremu tih projekata, kazao je Domić. Rukovodstvo Brčanskog SDP-a upriličilo je konferenciju za novinare na kojoj su se kritički osvrnuli na budžet Brčko distrikta za 2015. godinu. Budžet Brčko distrikta sačinjen je na osnovu želja parlamentarne većine i on ni slučajno nije razvojni, kažu iz SDP-a, dodavši da on ne odgovara potrebama građana iskazanih kroz javne rasprave.
Sasvim je nedovoljno sredstava odvojeno za razvoj privrede, znači kad vidimo samo sredstva koja su odvojena po zakonu o poticajima privrede, ona su nedostatna samo da bi se ispunile zakonske obaveze prema privrednim subjektima u Brčkom distriktu, znači tu je trebalo odvojiti puno više sredstava, trebalo je odvojiti više sredstava za izgradnju industrijskih zona, odnosno zona rada privrede, trebalo je izdvojiti više sredstava u poticajima za poljoprivredu, znači vidimo da sami poljoprivrednici najavljuju proteste zbog toga što prošle godine nije isplaćen poticaj, iako je planirano iznos od oko 7 miliona kumulativnih maraka, a ove godine je ukupno izdvojeno i za prošlu i za ovu godinu 7,5 miliona KM-ova. U budžetu dominantnu ulogu zauzimaju grantovi popularno nazvani pola-pola zbog načina na koji ih političke partije dijele sa krajnjim korisnicima, tvrde iz SDP-a. Milionska sredstva koja su odvojena za grantove u budžetu Brčkog distrikta, samo možemo sa žaljenjem da konstatujemo da su grantovi u budžetu postali izvori finansiranja političkih partija koje participiraju u vlasti ili pojedinaca koji su trenutno u vlasti, a ne nikako na razvoj, znači, tercijarnog sektora društva, odnosno razvoj udruženja građana i svega onog što udruženja građana nosi sa sobom. Budžetom nije riješen ni problem sa poplavama, status pripravnika, socijalnih kategorija, problemi udruženja koje okupljaju najranjivije kategorije, započeti infrastrukturni projekti, regulacija rijeke Brke, područje Ficibajera, kažu iz ove stranke, dodajući da su pokušali svojim amandmanima poboljšati budžet, no prilika za to im nije pružena. Zabrinjava činjenica da je prilikom usvajanja budžeta grubo narušen statut Brčkog distrikta, što može imati opasne posljedice, kažu iz ove stranke. Ono što je govorio gradonačelnik Brčkog distrikta da amandmani poslanika koji su prošli na vladi afirmativno glasanje ne treba da imaju afirmaciju na skupštini Brčkog distrikta je klasična laž. Znači nije me ušte sramota niti strah da kažem da je to laž, rad toga što statut Brčkog distrikta upravo definiše tu stvar. To je, čini se, član 33a stav 1 tačka d. I u tom trenutku kada nisu opravdano bila prisutna dovoljno broj iz reda jednog konstitutivnog naroda, u ovom slučaju hrvatskog naroda, znači sjednicu prisustvovala samo dva, a ne potrebna tri poslanika, tu je trebalo sjednicu prekinuti i nastaviti onda kada se obezbedi kvorum. Iz SDP-a navode da kršenje statuta dovodi do situacije da će u Brčkom distriktu biti ili diktatorski režim ili anarhija u kojoj se neće poštovati nijedan zakon. Zbog toga planiraju podnijeti apelaciju u apelacionom sudu Brčkog distrikta, ali i krivične prijave protiv svih odgovornih koji su učestvovali u ovom procesu, kazao je Burić. Udruženje poljoprivrednika Brčkog distrikta održalo je mirnu protestnu šetnju kako bi, kako su oni naveli, iskazali svoje nezadovoljstvo pokušajima da se zaustavi isplata podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2014. godinu, ali i najavljena potpuna obustava podsticaja za 2015. godinu. U sastavljenoj listi zahtjeva traži se i smjena gradonačelnika. Problemi koji se gomilaju godinama kulminirali su dolaskom novog šefa odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, odnosno potpunim nemarom prema poljoprivrednicima sa područja distrikta, što je bio razlog za održavanje ovog protesta, naglasili su iz Udruženja poljoprivrednika. Svoj mirni protest započeli su na Trgu pravde, gdje se okupio veliki broj nezadovoljnih poljoprivrednih proizvođača. 19 sjetva u pitanje, stvarno nemamo odakle posjetiti ako to ne naplatimo, pošto smo navikli već 10 godina, naplaćujemo negdje. Oko nove godine ulažemo ponovo u poljoprivredu, sad smo dovedeni do aprila, do maja mjeseca gdje nismo naplatili sredstva i još kažu da sredstava apsolutno neće ni biti. Ja bih samo poručio vladi, predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti, da oni samo stave, da se zamijenimo mi pojedini ljudi, ima i naš školovani poljoprivrednika, da se zamijenimo mi na par dana da vide oni kako je, da smo mi pojedini, ti ljudi nazivaju nas kriminalcima. Te kriminalci, zna se gdje su oni, gdje treba da budu. A oni nek se pobrinu malo za ove ljude, nisu ljudi džaba došli ovdje. Ja se bavim poljoprivredom, stočarstvom, ratarstvom, svinjogojstvom i svim ostalim kulturama poljoprivrede. Radim negdje oko 700 dulma zemlji. Teško se živi, ali evo, patimo. Mogli bi živi dobro da nas vlast hoće malo bolje podržati. U sačinjenoj listi zahtjeva traži se potpuna isplata posticaja za 2014. godinu, te 10 miliona konvertibilnih maraka za posticaj u 2015. Dalje se traži da se postojeći pravilnik o posticajima iz 2014. godine zadrži i ostane isti i za tekuću godinu, dok bi se pravilnik za 2016. godinu uredio zajedno sa poljoprivrednicima. Jedan od zahtjeva, ukoliko se navedeni ne ispune, jeste i smjena gradonačelnika. Kao rok za ispunjavanje zahtjeva poljoprivrednici su naveli 15. april.
njihova priča je do sada bila privredu koju su uništili u Brčko distriktu, sve se svodilo da je to uništio OHR supervizor, da oni nisu imali nadzora. Evo sada nema supervizora, sada nema OHR-a. Evo sada oni to ciljano ide da unište ove patanike poljoprivrednike. Mi od zahtjeva sigurno nećemo odustati. Protestima se pridružilo i Udruženje građana Povratak, koje je također nezadovoljno celokupnom situacijom, posebno iz razloga što ni njihovi zahtjevi nisu ispunjeni. 99% tih povratnika jesu u stvari poljoprivredni proizvođači. Naš je cilj zajednički da izmijenimo dio tog prijedloga budžeta i da on bude provodiv, da bude opravdan kao prošle i pretprošle godine kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja. Nakon odrađene protestne šetnje odlukom 9 članova Upravnog odbora Udruženja poljoprivrednika, najavljen je novi protest koji će biti organizovan najvjerovatnije u naredni utorak. Mehanizacijom izaćemo na ulice pošto do ovog momenta niko nam se iz vlasti nije obratio. Pošto se nije obratio demonstrantima, gradonačelnik je svoj odgovor kazao novinarima. Istakao je da ostaje pri svom stavu, te da će posticaj ostati na cifri od 7,5 miliona konvertibilnih maraka, kao i da se posticaj za prošlu godinu neće isplatiti sve dok se ne usvoji novi pravilnik kojim će se odrediti novi kriterijumi. I on će imati zadaću da se poljoprivredna proizvodnja razvija, a ne da pojedinci izvrgavaju zakon i da uzimaju po nekoliko stotina tisuća maraka iz poticaja na ime svoje poljoprivredne proizvodnje. Novi pravilnik neće smanjiti sredstva, ali će uvesti jasna pravila ponašanja. Domić je izrazio sumnju u vjerodostojnost protesta, odnosno manipulisanje manjim poljoprivrednim proizvođačima koji propadaju zbog onih moćnijih čiji glas se najviše čuo na protestima. Naveo je i niz nepravilnosti u isplati posticaja, kao što su korisnici koji rade u inostranstvu, a nalazili su se na listama. Svoju moguću ostavku prokomentarisao je riječima da je to vijest koju svakodnevno čuje. U fokusu našeg interesovanja našle su se informacije odjeljenja za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja, a vezane za sanaciju šteta na stambenim objektima nastalim tokom elementarnih nepogoda, kao i isplata jednokratne pomoći koje su predočene članovima Brčanske izvršne vlasti. Prema podacima odjeljenja za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja, evidentirano je 722 korisnika programa otklanjanja šteta na stambenim objektima raspoređenih u tri kategorije. Do sada mi smo potpisali 436 ugovora, odnosno isplatili smo 5 milijuna i 149 hiljada. Znači 391 čovjek je riješen i dobio 50% sredstava, odluka isto to vlade. Četiri komisije su bile prisutne na terenu, a superkomisija je imala zadatak ispraviti eventualne nepravilnosti prethodnih. Da bi realizirali ovaj program, nama po procjenama, ovo su procjene, treba još 8 milijuna i 454 hiljade. Taj dio sredstava smo obezbijedili u budžetu za 2015. godinu. Znači, sad nam ostaje da završi drugostepena komisija svoj dio posla. Komisije na terenu imaju zadatak i da provjere kako su utrošena do sada isplaćena sredstva. Niti jedna zloupotreba ne bi trebala proći nekažnjeno, tvrde nadležni. I kad uzmete ugovor koji on potpisao, znači pod punom krivičnom materijalnom odgovornošću, potpisuje komisija i korisnik. Ko je dobio to? Znači, neće proći niko nekažnjen, ja vam garantujem. Programom je predviđena i kupovina drugog stana i taj dio programa je čini se okončan. 45 korisnika, 1.485.000. Program jednokratne pomoći obuhvatio je 1.333 domaćinstva sa područja Brčko distrikta. Ukupan iznos 2.875.700. 247 domaćinstava nije ostvarilo. Koji su razlog? Najviše njih 104. Znači, nisu imali mjesto prebivališta. Imali 143 podnosioca koji jednostavno nisu bili poplavljeni. Superkomisija je, kaže Mujanović, izvršila detaljnu provjeru svih žalbi, te u 18 slučajeva utvrdila da je podnosilac ipak ostvario pravo, te su njima sredstva i isplaćena. Na lokalitetu Mezarija Meraje izvršena je ekshumacija posmrtnih ostataka jedne osobe za koju se sumnja da je civilna žrtva rata. Po nalogu tužiteljstva Bosne i Hercegovine, Odjela za ratne zločine Bosne i Hercegovine, te u saradnji sa Institutom za traženje nestalih BiH i policijom distrikta,
izvršena je ekshumacija posmrtnih ostataka. Informacija da se na području Mezarja Meraje nalazi ukopano tijelo došla je na adresu Udruženja nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka Brčko distrikta BiH prije 2 godine. Udruženje se slaže sa činjenicom da cijeli proces sporo napreduje. Jest da sporo ide, ali nadamo se da smo pronašli jedan skeletni ostatak i da će najmanje jedna porodica naći smiraja za svoje koje je izgubila. Evo, ovo nije prva ekshumacija na području Mezarja Meraje. Pa nije. Imali smo mi jednu ekshumaciju 2012. godine u 12. mjesecu i 2013. u 12. mjesecu i 2014. u prvom mjesecu smo pronašli 8, odnosno 9 skeletnih ostataka. Nažalost, samo je urađen jedan skeletni ostatak u stanu u kome se radi. Ovi 8 još nemaju, u stvari mi nemamo neke informacije o kome se radi. Predsjednik udruženja je kazao da će 13. juna tekuće godine biti održana kolektivna dženaza. Nažalost, toga dana svi nestali, kao i njihove porodice, neće pronaći svoj mir. Mi imamo sad 6 kompletnih tijela, odnosno 6 tijela koje su identificirane i možemo ukopati, znači, na dan kad se zakazan. Nadamo se da ćemo još barem koje tijelo naći, odnosno koje se tada identificirati. Koliko će biti, to ne mogu da kažem. Ja to ne znam, ne ovisi o meni, to ovisi o institutu, odnosno o patolozima i naravno i mnogo zavisi i od porodice koliko su oni ažurni da daju dovoljno krvi, da znači imaju lekari dovoljno nalaza, odnosno krvi na osnovu čega bi se može utvrditi njihova identifikacija. Istina da ima dosta, nažalost, porodica koja se nije odazvala i nisu dali i nema dovoljno krvi, pa ove prilike i pozivam porodice koje nisu pronašli svoje, a za njima tragaju, da kontaktiraju udruženje, da ih posavjetimo šta trebaju da urade i da vidim da li za svakog pojedinačno ima dovoljno krvi. Kada su u pitanju nestali, i dalje se traga za njih oko 100, ne računajući, kako reče Ahmetović, stradale na Savskom mostu. Tražimo više od 100 ljudi. Više od 100 ljudi i ne računamo most, znači bez mosta. Znači preko 100 žrtava tražimo. Greška nastala prije 12 godina došla je u ispovjedaonicu. Naime, 2003. godine oko 21 milijun konvertibilnih maraka pogrešno je uplaćen na račun RS-a, umjesto na račun distrikta. Prvi čovjek distrikta naredio je provjeru cijelog postupka, kako bi se saznalo da li se novac može vratiti i tko je kriv za nastalu situaciju. Problem pogrešne uplate akciza od strane nekoliko firmi sa sjedištem u distriktu nastao je 2003. godine. Firme su umjesto na račun distrikta sredstva uplaćivale na račun Republike Srpske. U sve navedeno bio je uključen OHR i tadašnji gradonačelnik Branko Damjanac, koji je izdao naredbe kako da se vodi postupak, komentariše aktuelni gradonačelnik Anto Domić. U međuvremenu su slijedile presude sudova u Republici Srpskoj, u kojoj su tužbe Brčkog distrikta odbijene zbog nepostojanja aktivne legitimacije Brčkog distrikta u tom postupku. Članovi vlade danas su raspravljali o navedenom problemu, no došli su do zaključka da informacija ne sadrži sve elemente koji bi bili potrebni da se zastupnicima daju odgovori na sva pitanja. Danas je konstatirano da je Brčkog distrikt trebao sklopiti ugovore o cesi sa firmama i na takav način je mogao postati aktivan sudionik u tom pravnom procesu. U dokumentaciji koja je dostavljena postoji i nacrt takvih ugovora koji su trebali biti sklopljeni sa firmama, ali nemamo odgovor da li su te firme htjele sklopiti ugovor s nama ili smo mi u to vrijeme prije 12 godina propustili nešto uraditi. Ponovimo, problem je nastao 2003. godine, te je prošao mandate svih prethodnih gradonačelnika. Stigao je u moj mandat kada su stigle već presude. U dokumentaciji koja je meni dostupna postoji prepiska između OHR-a i tadašnjeg Ureda za pravna pitanja u vladi Brčkog distrikta u kome je kreirana jedna instrukcija gradonačelnika u kome gradonačelnik je propisao što se treba činiti.
Sad se traži utvrđivanje izvjesne odgovornosti u tom postupku, da li smo mi mogli uraditi nešto više s ciljem da dobijemo ta sredstva koja pripadaju Brčko distriktu ili nismo. Ako nismo mogli ništa više uraditi, to treba dokazati. A ako smo mogli uraditi nešto više, onda se mora reći tko je propustio učiniti adekvatne radnje koje bi mogle biti na sudu relevantne da bi ta presuda bila u korist Brčkog distrikta. Zatraženo je i dodatno očitovanje porezne uprave distrikta koji imaju zadatak pronaći u arhivama dokumentaciju koja upućuje na poslove sklapanja ugovora o cesiji. Porezna uprava mora dati pojašnjenje zbog čega je obustavljen postupak naplate sredstava od spornih firmi koje su imale registraciju u distriktu, a koje su svoje obaveze uplaćivali RS-u. O ovoj temi i izgubljenih 21 milion konvertibilnih maraka ponovo će se raspravljati na narednom zasjedanju Brčanske vlade. Na 75. vanrednom zasjedanju vlade distrikta usvojen je zaključak o obustavi isplate stipendija studentima koji imaju status apsolventa. Sjednica vlade zakazana je u 9 sati. Ministri su napustili sjednicu zbog pojedinih usaglašavanja. Ista su trajala oko 30 minuta. Nakon što su zauzeli svoje pozicije, počeo je rad 75. vanredne sjednice. Prva tačka dnevnog reda bila je zaključak o davanju saglasnosti Odjeljenju za obrazovanje o obustavi isplate stipendija svim redovnim studentima koji imaju status apsolventa. Obustavlja se od 1.1.2015. godine. Naime, svi ovi studenti su potpisali ugovor gdje im je rečeno da će se stipendije, obaveza stipendiranja do 31.12.2014. godine. Uslovno vlada može da nastavi davanje stipendija ukoliko se uz saglasnost šefa odjeljenja. Međutim, mi ove godine u budžetu imamo milijun i 20.000 konvertibilnih maraka predviđeni za stipendije. Ukoliko bi ovi apsolventi dalje ostali u sistemu stipendija, onda ne bi mogli podijeliti onaj broj stipendija koji smo dijelili u običajnih godina. Po usvojenom zaključku, 80 apsolvenata bi izašlo iz sistema stipendiranja. Umjesto njih, po odobrenim sredstvima iz budžeta, dodatnih oko 120 studenata imat će obezbijeđeno stipendiranje. Tada bi ukupan broj stipendista iznosio 510. Ova svota novca od 1.020.000 konvertibilnih KM omogućuje dodjelu 510 stipendija. 461 studenta su trenutno u opticaju, ako vidite da je ta razlika nekih 49 stipendija, znači samo mi mogli dobiti ovoliko studenata, a ovi studenti koji izađu iz sistema apsolventi, znači ukupno bi se moglo dodijeliti oko 120 novih stipendija. Apsolventi su oslušali školsku godinu, neki su kući, neki su već diplomirali, da vam kažem, a nisu donijeli potvrde, neki su se prijavili na biro, a jednu od sjednica prošle godine vlada je njima produžila rok do 31.12.2014. godine i tako je i ugovoru definisano da se stipendije isplaćuju do 31.12.2014. godine. Ovaj zaključak je donesen kako bi se omogućio što veći broj studenata kojima se dodjeljuju stipendije. U okviru projekta pod nazivom CEF2, kojeg finansira Razvojna banka Vijeća Evrope, potpisan je memorandum o zatvaranju kolektivnih centara na području Brčko distrikta. Šta konkretno podrazumijeva potpisivanje tog memoranduma, saznali smo od šefa Brčanskog odjeljenja za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja. Memorandum o zatvaranju kolektivnih centara u Brčko distriktu podrazumijeva poboljšanje uslova korisnika tog smještaja. U distriktu postoji 6 kolektivnih centara smještenih u naseljima Prutače, Brka, Bukvik, Cerik, Kivici i Grbavica. Ovdje želim da napomenem, znači svi oni ljudi koji tamo trenutno žive neće biti deložirani, ali stanovi će biti vlasništvo Brčkog distrikta, oni će imati privremeno korištenje i svi će morati plaćati, znači struju, vodu, kanalizaciju i dio kirije. Neće to biti sad kirija neka žestoko enormno velika, ali mora će, znači mora se to, ta naselja će se morati otvarati. U 6 kolektivnih centara ima oko 300 stambenih jedinica i veliki broj smještenih ljudi u njima. Ima i stambenih objekata koji su porušeni ili zapaljeni, kao što su u naselju Prutače. Takvi objekti također će biti uređeni. Ovaj projekat se radi, već pripremam ga ja godinu i pol dana. Ja očekujem realizaciju tog projekta negdje na jesen, znači isključivo ide pod direktnom kontrolom Evropske banke, znači
i oni će pratiti monitoring zajedno sa našim timovima. Ovo nije samo program za Brčko distrikt, memorandum sa isti potpisali država Bosna i Hercegovina, Federacija i Republika Srpska. Brčko distrikt će od Europske banke za ovaj projekat dobiti sredstvo u iznosu od oko 1.450.000 konvertibilnih maraka. Mujanović je naglasio da će stanovi biti adaptirani na način da će svi stanari imati posebnu ploču, brojila za struju i vodu, te demit fasade sa PVC stolarijom visoke kvalitete. Jedna od redovnih aktivnosti u planu i programu Brčanskog zavoda za zapošljavanje jeste zapošljavanje Roma, ali i osoba starije životne dobi. Više informacije o ovim aktivnostima dobili smo iz samog zavoda, koji na njihovom sprovođenju radi već nekoliko godina. Javni poziv za zapošljavanje Roma u ovoj godini još nije objavljen, jer sredstva namijenjena za sprovedbu ove aktivnosti još nisu prebačena iz nadležnog ministarstva. Iz Brčanskog zavoda za zapošljavanje navodi da će se to ubrzo i desiti. U prošloj godini ova aktivnost je okončana zapošljavanjem 4 osobe, što je od 2011. godine, od kada se ona sprovodi, ovo do sada najveći broj. Na raspolaganju je znači poslodavcima bilo 66.000, ostalo je, ja mislim, dobar dio, nekih 30.000, znači iz prošle godine, i kada budu transferisana sredstva od nadležnog ministarstva u ovoj godini, znači ujedinit ćemo ta sredstva i objaviti javni poziv za zapošljavanje lica iz reda Roma. Obično bude znači objavljen od momenta objave, odnosno aktualnog momenta objave, pa do utroška sredstava ili do kraja fiskalne godine. Jedna od redovnih aktivnosti zavoda jeste i zapošljavanje osoba starije životne dobi. Riječ je o aktivnosti koja nailazi na veoma dobar odziv, kako kod poslodavaca, tako i kod nezaposlenih osoba sa aktivne evidencije. Ona se sprovodi već 6 godina, a obuhvata ciljnu grupu žena dobne starosti od 45 godina i više, te muškaraca sa 50 godina i više. Moraju biti ona lica koja se javljaju svaka 3 mjeseca, koja su aktivni tražioci zaposlenja, i moraju imati ne manje od 10 godina radnog staža, znači 10 ili više godina radnog staža u nadležnom fondu PIO MIO ili u nadležnim fondovima PIO MIO, što ne znači da moraju u jednom samo imati, znači 10 godina, mogu objediniti ta dva staža, znači imati sumarni staž od 10 godina ili više. Financijska konstrukcija za sprovedbu ove aktivnosti iznosi oko 147.600 konvertibilnih maraka. Na jučerašnjem zasjedanju Upravnog odbora Zavoda preliminarno je odlučeno da javni poziv bude objavljen u drugoj sedmici aprila sa trajanjem do kraja aprila. Ovdje će interesovati vjerojatno nezaposlena lica kolika je to bruto plaća koju mogu očekivati. Bruto plaća je znači negdje je tačno 615 maraka i ovdje ćemo poslodavce koji budu aplicirali po ovom javnom pozivu svrstavati, odnosno rangirati u dvije prioritetne liste. U prvu prioritetnu listu bit će rangirani poslodavci koji sa zaposlenima koji prvi put koriste to pravo sklopi radni ugovor na 18 mjeseci, osobe koje su jednom ili više puta koristile to pravo, a budu podržane od strane poslodavaca, bit će rangirane u drugu prioritetnu grupu, s tim što će se financiranje vršiti u drugačijem omjeru. U prvom slučaju zavod će izdvojiti 410, a poslodavac 205 konvertibilnih maraka, dok će u drugom slučaju to biti ravnomjerno. Javnim pozivom planirano je zapošljavanje po 10 muškaraca i žena. U organizaciji Američkog kutka u Brčkom u prostorijama gradske biblioteke upriličena je radionica pod nazivom Žena u privredi. Gost radionice bila je Amra Abadžić, šefica Brčanskog pododjeljenja za privredni razvoj. S obzirom da se mjesec mart u Sjedinjenim Američkim Državama obilježava kao Women History Month, Brčanski američki kutak odlučio je putem radionice skrenuti pažnju i zanemariti činjenicu da se u Bosni i Hercegovini samo 8. mart obilježava kao Dan žena. S tim u vezi gošća radionice bila je šefica pododjeljenja za privredni razvoj vlade Brčkog distrikta, primjer uspješne žene u privredi. Radionici su nazočili učenici završnih razreda ekonomske škole u Brčkom. Pa ja sam pokušala da im približim materiju, odnosno sad su oni na svojoj prekretnici života, da tako kažemo, znaju oni već otprilike šta žele i šta će studirati. Ali sam im željela na jedan način reći da im je sve u životu bitno, da nije samo ta formalna edukacija bitna, nego i neformalna. Da je neformalna ja možda nekad i važnija, mislim, važna je naravno i formalna. Da bi bili dobri i izvrsni u svom poslu i da bi postizali odlične i prepoznatljive rezultate, ljudi se moraju stalno edukovati, naglasila je Abadžić. Ja sam pokušala na neki način da im kažem da je budućnost u njima, da zavisi od njih, samo od njih zavisi koliko će postići u životu. Naravno da sistem
postoji i da ćemo mi, evo, barem vladi, mi ćemo se truditi da napravimo određen ambijent i trudimo se određenim mjerama, ali da oni moraju sami raditi na sebi. Znači, od poznavanja jezika, informatičkih vještina, od komunikativnosti, od alokventnosti, od svega. Ja sam veoma zadovoljna, nadam se da su i učenici zadovoljni, da su uspjeli izvući što više dobrih informacija od Amre i radujem se. Hogić je najavila da će se ovaj trend nastaviti te da će se uspješne žene iz Brčkog predstavljati u američkom kutku, čime će uključiti cijelu lokalnu zajednicu. Ove sedmice je toliko. Hvala na pažnji.